Draga i poštovana braćo, ovaj mjesec proveli smo u džamiji i slušajući o hadžu, o kurbanu i evo sada o hidžreskoj godini. Pa bih ukratko dotakao se malo i ovih prošlih dana kada smo ispratili naše hadžije i kada smo ih, eto, hvala Bogu, i dočekali da dođu. Pa upućujem Allahu Đelešanuhu dovu da im njihov hađ primi i da njihov život u sredini u koju dođu, naš, da bude od koristi, da svojim ahlakom, svojim ponašanjem, svojim hađom doprinesu zbližavanju ljudi, boljem odnosu ljudi između sebe, među ljudskim odnosima, da svojim primjerom pokažu zaista nivo jednog čestitoga muslimana, čestitoga hadžije. Svjestan svaki vjernik, a posebno koji već otišao na hadž, riječi Božjih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za ispravan hadž obavljen kako treba, nema druge nagrade osim dženneta. Znači, ako je hadž nekom je primljen, on se je vratio, ako Bog da, kao dženetlija. Zato svaki hadžija koji već obavio hadž treba biti oprezan u svom životu. A i mi, i oni koji se imaju namjeru otići na hadž, da sav svoj život nekako analiziraju, da vide kako živu, da li ispravno obavljaju namaz, post, da li daju zekat. Božji poslanik Muhammed alejhi selam je na oprosnom hadžu kao oporuku ostavio, još jednom potvrdio da čuju preko 120 ili 140 hiljada hadžija koji se okupili na oprosnom hadžu. Kada je Božji poslanik, on se zove sa oprosni hadž, ali to je bio poslanikov jedini hadž i oprosni hadž. I kad su ljudi čuli iz okolnih plemena da će pejgamber na hadž, znači sve je došlo. U to vrijeme 120 ili 140 hiljada i više hadžija da čuju Božijeg poslanika. I on je u toj svojoj čuvenoj hudbi, govoru, rekao: ostavljam vam moju knjigu Kur'an i moj sunnet, ako se budete toga držali, nećete zalutati s pravog puta. Ko bude, i tada je rekao, ko bude ispravno obavljao namaz, postio Ramazan, zekija dao i obavio hadž, on će unići u džennet. Braćo, nije to samo, dajmo, upitajmo se malo i molimo Allaha da svakom primi hadž. Mnogi smo išli i mnogi planiraju ići. Ali zamislimo mi sada taj imetak koji trošimo u hadž, da zaista čovjek krajnje ozbiljno razmisli da nema neki dinar, što se, kako se to kaže, da ga nismo zaradili na pošten način. Ima li najmanji novčić
a da nismo dali zekijat. Pa može čovjeka prevariti, pa on drži jednu veću svotu novca, na primjer, u šteđevinu. I prošlo 10 godina i on kaže, evo imam ove velike pare, ode ja i na hač. I on mi se zate sve godine koliko imao te pare trebao dati zekijat, pa da mu to bude ispravno, a on to bi teško podnio. I na primjer, ima neko koji ima velike pare, evo navešću ovo primjer, na primjer, neko ima 100.000 maraka, drži, mora biti preko 10 godina. I sad mu odjednom šunu da ide na hač. I sad za ti 10 godina, ako 2,5%, on bi trebao dati, znači, 25.000 samoga zekijata, pa onda ići na hač. Da su to halalne pare. Zato budimo oprezni. I molimo Allaha dželešanu i upućujem da Allah primi hađ onome koji je otišao i onaj koji ima namjeru otići da razmišlja, da popravi situaciju svoju prvo ovdje s materijalne strane, drugo i sa ljudske strane, međuljudski odnosi, rodbinske veze. Da li je ispravan hađ? Ako je čovjek krenuo na hađ, a komšije ga nisu ispratile, on se nije sa njima halalio, on sa njima ne govori. Ili ima mnogo toga šta. Znači, treba to ispraviti. Rodbinske veze ko kida, on kida vezu sa dragim Allahom dželešanuhu. Znači, treba vidjeti naše stanje kad idemo na hađ, pri čemu smo. Mi smo slušali u hađu i čitali kako su naši stari išli na hađ. On bi, na primjer, onaj težak radio, on nije bio nigdje u preduzeću. On je sa onom motikom zaradio i najzad je prodao komad zemlje i otišao, nije ga žalio. I pri tome svom hodu potrošio je puno para, nahranio je mnoge siromahe, svaki je siromah u okolini, znao je ko je otišao na hađ. On je njega počastio, dao mu je hediju, nahranio ga je. I on je zaista potrošio na tom je putu. Danas se je nešto malo okrenulo kod jednog broja ljudi, okrenulo se. Mjesto, na primjer, da ovom potroši, sad je, na primjer, polako se ulači običaj da kad jedni ljudi idu na hađ, nije toliko sagledati kod jednog manjeg broja, koji ide ga isprati, on njemu donosi pare. Tako da on dobije više nego što je potrošio. I sad to mora šeitan kopka, da prije sad onaj sljedeći koji bude išao, kaže koliko će ja dobiti kad pođem. Znate, šeitan, on kopka kroz čovjeka. I onda on tu gubi to svoje. Zato je najbolje na hađ da čovjek ode za pare koje je on lično zaradio. Najbolje. I ovo primanje, ne znam kako će to ko shvatiti, za moj pojem sam, jer govorim u svoje lično ime, nekako da ljudi, kad idu da ga isprati, on mora, ne da ga, on bi njega ispratio, kao ako ne imam 50 maraka da mu dam, ne mogu ići. Znači, mjesto da ovaj troši, njemu se daje. To je neispravno. Zato vodimo računa o našem hađu. I onaj koji je bio i koji će ići, da se čovjek zaista pripremi i duhovno i da svoje račune svede i sa ljudima i sa imetkom i znači sa svim onim što ga okružuje. Draga braćo, evo nama večeras sa akšamom nastupa nova hidžretska godina o kojoj ste vi, evo, vjerovatno puno i pročitali, piše se, čita se, predavanja su razna, napisano je tu mnogo o hidži. Znači, ona je na više mjesta spomenuta u Kur'anu, ona ima svoju duboku poruku za svaku generaciju koja će doći do sudnjega dana. Zato sa ovim imbere ništa mi ne možemo kazati što već ulema nije napisala i razradila. I onda oni drugi tako da su tomovi knjiga, kad bi to sve sabrao, napisano u hidži, ali ona ima znači svoju poruku za nas i za naš, za one koji će doći poslije nas. Kako mi, evo sa ovim imbere časnog mjesta da kažem, kako bi mi trebali da dočekamo ovu godinu? Trebali bi da razmislimo, znači, Božji poslanik je sa svojim ashabima napustio Meku. Jer nisu bili slobodni
kao vjernici napadani, zlostavljani, proganjani, oni nisu, nije to da shvatimo kao da je vrijeme bilo neka migracija, da kaže odeše ljudi za boljim nečim, da se snađe materijalno. Pogledajte, ovdje ćemo se vidjeti, ovdje je bilo obrnuto. Vjernici su napustili sve svoje ashabi, napustili sve svoje imetke, ostavili su to sve i digli ruke i kaj ode tražiti slobodu. Ne za bolji život njegov, nego za svoju vjeru. Da može rahat izgovoriti kelime i šehadet i Allahu dželešanu pasti na seždu džaba sve. Tako su otišli. I to je ta poruka nama. I uzvišeni ko nas spominje i u Koranu, i kaže se da se taj ajet odnosi na Suhejb Errumija, jednoga ashaba koji je kasnije primio, znači Isa, kasnije ashab, koji je jako se obogatio, znači materijalno se snašao, što bi rekli, u Meki, i on je riješio i krenuo da krene. Oni su mu prigovorili Mekelije, ti si ovdje došao bez ičega, ništa imao nisi, a sad si se tako snašao i ti bi to bogatstvo sve odnio sad odavde, nećeš tako. A kaj ako vam ostavim sve, on je sve ostavio, sve, i krenuo je, i otišao je. O tome ima nadugo, ali ovo samo napominjem. I zato Allah dželešanuhu kaže u Koranu, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. Ima ljudi među ljudima takvi koji sebe žrtvuju i sve žrtvuju da bi Allahu naklonost stekli i njegovo zadovoljstvo. وَاللَّهُ رَعُوفٌ بِالْعِبَادِ. Allah je milostiv i dobar prema svojim robovima. Kaže se da se ovaj ajet odnosi na Suhejba. On je sve svoje ostavio. I još šta vidimo, znači, dolaze, braće mu Ensarije, prihvatio, kako prihvatio ovaj Mekelije? On sa njim pola svoj imetak. Pazite, nikad ga vidio nije. Ali on dolazi i on sa njim pola. E, ovo je moga brata, muslimana. Pogledajte kako su. Kakva je poruka za nas tu? Pa velika. Koliko je danas podignuti parnica, optužni za ljudi, za mali kvadrati zemlje, ljudi ne govore, ljudi se ubijaju. Brat bratom ne govori za 3 centa. I mnogo šta da ovdje ne nabrajamo. Znači, to je zaista velika poruka kako se vjernici spremni. Znači, sve žrtvovati radi Allaha i svoje vjere. Sve. A isto tako su i oni drugi koji su imali tako ga spremni dočekati i podijeliti sa njim ono što imaju radi Allaha dželešanuhu. Muhadžir i ensarije. Zato je Allah dželešanuhu u Kur'anu rekao: "Vas-sabiquna al-awwaluna min al-muhadžirina wal-ansari wal-ladzina tabi'uuhum bi ihsan radijallahu anhum wa radu anhu." Allah je zadovoljen prvim muslimanima, muhađirima i ansarijama i onima koji ih budu slijedili u dobrome, čineći dobro. Vidite, ovdje Allah kaže da je sa njima zadovoljen. Ali da ne bi i mi ostali užalošteni, Allah kaže وَلَّذِينَ تَبَعُوهُمْ بِيْحْسَانِ. I svima onima koji budu ih slijedili, ako mi budemo u srcu to željeli, da svome bratu pomognemo i da za islam ostavimo sve, i da žrtvujemo i metak, i život kad treba di. Sve za vjeru, za ljubav Allaha i Božijeg poslanika. Onda je Allah dželešanu zadovoljen sa nama. Ali ovdje Allah dželešanu kaže radijallahu anhum wa radu anha. Allah je zadovoljan sa njima, a i oni sa njim, sa Allahom. Šta znači ovo zadovoljni sa Allahom? Pa mi smo kao vjernici treba da su zadovoljni sa svakom odredbom koju je dragi Allah nama propisao, sa ljubavlju da je izvršavamo, svaki emr, svaka njegova zapovijed, da sa ljubavlju to izvršavamo, a sve ono što nam je zabranio da se toga iskreno klonimo. I da smo zadovoljni sa svim onim što je Allah dželešanuhu propisao. Zato za ashabe kaže Allah dželešanuhu,
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Vi ste najbolja skupina ljudi koja se pojavila na zemlji. Znači, nikada do sudnjega dana neće se pojaviti ljudi bolji od Asaba. Tehnika će ići naprijed, ljudi će se izgrađivati, ali u onome ljudskom smislu, kao čovjek, u moralnom smislu, nikad niko neće prevazići Asabe. I znači, to je najbolja skupina koja se pojavila na ovom svijetu. Zato, kad očekujemo novu godinu, evo, dolazi. Nije to samo da, evo, obilježimo nekako nekim recitacijama, ovo, ali daj upitajmo se mi, gdje smo mi tu? Kad Allah Dželešanu kaže, en nebiju evla bil mu'minine min enfusim, vjerovjesnike, preči vjernicima od njih sami. Ima, pa upitajmo se, gdje smo mi tu? Je li nama vjerovjesnik, Muhammed a.s., preči od naših života? Upitajmo se i odgovorimo iskreno sebi. Ili kad Allah Dželešanu kaže men yuti'ir rasula fekad ata Allah, ko se poslaniku pokorava, on se pokorava i Allahu Dželešanu. Znači, ako izvršava njegove sunnete, sluša šta je pejgamber rekao, slijedi njegov put, znači, Allah je sa njim zadovoljen, to je dokaz, znači, on time pokazuje pokornost dragom Bogu. Zato i ovome se svemu moramo ispitati. Kako dočekujemo, kako nas je prošla ova godina? Prvo, nas. Koliko smo grešaka učinili? Jesmo li možda išli u neke kladionice? Jesmo li popili alkohola? Gdje su nam djeca? Kako se ponašaju? Gdje su bila? Šta rade? Pa i sada, znači, evo, sad je nova školska godina i mektevska, znači da vidimo da ozbiljno se razmišlja o odgoju naše djece. Kako ih usmjeravamo, iako živimo u vremenu kada roditelj sve manje ima utjecaja na dijete. Znači, živimo u vremenu kada je, znači, kada djeca nekako sve više instrumentaliziraju, tako da o njima više odlučuju razni paragrafi, zakoni, to se uklapaju, i više od djece odlučuju institucije, a sve manje odlučuju roditelji. A mi kao roditelji moramo gledati da imamo uvid u odgoj naše djece. Kud se kreću, šta rade i kako je odgojiti. Jer to nas uči naša vjera. Ne može niko biti namjeren kao roditelj. Znači, treba da pratimo svoje dijete i s kim se druži i da ne bi se odalo kakvom poroku. Moramo biti budni. Na taj način moramo dočekati hidžretsku godinu. Kako ući? Sa jednom većom pažnjom i prema sebi i prema djetetu. I da vidimo sve ove propuste. Kad govorimo, znači, ashabi su bili takvi, muhađiri, ensarije. I sad vagnimo mi sebe. Gdje smo mi tu? Oni su naš uzor. Zato, draga braćo, upućujem dragom Bogu dovu sa ovoga mjesta, da nam Allah, dočekujući novu hidžretsku godinu, sjećajući se ashaba i Božjega poslanika, znači da i naš iman ojača, da budemo spremni za svoju vjeru sve učiniti i sve žrtvovati. Da budno, znači, pratimo, znači, šta radimo, gdje griješimo i da budno pratimo odgoj našeg potomstva, naše mladeži, naše djece. Neka nas Allah dželešanu učvrsti na pravom putu. Amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fakhsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.